Meštani banjalučkog naselja Karanovac protive se otvaranju rudnika kamenoloma u ovom mestu. Oni kažu da od borbe neće odustati sve dok investitor, preduzeće Integral Engineering, ne odustane od izgradnje postrojenja. Detonacija i prašine nema gotovo 10 godina koliko ne radi rudnik Krečnjaka planina, kažu stanovnici mjesne zajednice Karanovac. Za to vrijeme sanirali su štete. Ja sam morao sve generalno raditi. Čim je prestao tamo taj majdan kanolom rad, nema pucanja više. I od prašine nisam mogao živiti od tuda kako nosi vjetra. Ovo ko se prestalo rad, milina. E sad u buduće, mi nismo za to. Ne treba nam, mi ovdje od prašine nismo mogli živiti. To kao da je jedna magla ujutru, još gore. Kada oni spucavaju mine, to je bilo, to se trese kao da se najavlja zemljotres. Vlada Srpske koncesiju za kopanje rude 2018. godine dala je najpovoljnije ponuđaču preduzeću Integral Engineering iz Laktaša. Posjeduju li potrebnu dokumentaciju i kada planiraju početi sa radom, iz ove kompanije nismo saznali. Ranije su saopštili da sa nesmetanim radom na eksploataciji mogu početi i da će kompletiranje dokumentacije sprovesti u skladu sa Zakonom o zaštiti životne sredine. Mještani tvrde da je sve rađeno mimo njih, ali da su pravnom borbom osporili sve dozvole. Nemaju niti jedno rješenje, niti dozvolu za gradnju za koje omogućavaju početak radova koje nisu, znači, blagovremeno osporene. To je ujedno jedan od parametara da tu postoji naselje, znači postoji stanovništvo, postoje grupe građana koje se protive direktno otvaranju tu kamenoloma. Ukoliko ponovo krenu radovi u kamenolomu, možemo se iseliti, poručuju stanovnici naselja Karanovac. Buku i detonaciju više ne mogu podnositi, a nemoguće je, navode, bilo šta raditi u rudniku, a da mještani ne trpe posljedice. Traže da se ovom lokalitetu promijeni namjena iz industrijsko-poslovne kako bi živjeli bez zagađenja.